Malo ko je mogao pretpostaviti pre početka šampionata da će duel između Proletera i Crvene zvezde u 15. kolu biti susret timova iz gornjeg dijela tabele. Za to su najzaslužniji Slanobarci, koji predstavljaju najprijatnije iznenađenje u Superligi. Svojim igrama u dosadašnjem delu izabranici Dragana Radojičića osvojili su 23 boda i trenutno su peti na tabeli. A lidera iz Beograda dočekuju posle pet uzastopnih pobjeda. Očekujem naravno da ćemo im dobro parirati i nadam se dobrom rezultatu i kao što sam i rekao da nema šta da respektujemo toliko protivnika, idemo na pobedu. Iako im u gosta dolazi ekipa, učesnik Lige šampiona, u redovima Slanobaraca nemaju razloga za zabrinutost, jer duel sa beogradskim crveno-belima gledaju kao krunu dosadašnjeg rada i postignutih rezultata i kao priliku da se nadmeću i dokažu u susretu sa najboljima. Tako da bih volio da Zvezda sutra izađe u najjačem mogućem sastavu u ekipa koja će možda nastupiti u Ligi šampiona. To bih volio i to mi je želja da se izmirimo, jer mi u toj utakmici svakako dobijamo. Možemo puno da izgubimo jer u opticaju su tri boda, na domaćem terenu igramo, ali i u slučaju nekog nepovoljnog rezultata mi sigurno možemo samo da dobijemo. Sve pohvale i dosadašnji rezultati dodatno motivišu i ulivaju optimizam u redove Proletera. Ali ne treba smetnuti sa uma činjenicu da na Karađorđe dolazi velikan, koji još uvijek ne zna za neuspeh u domaćim takmičenjima. Tako da niko nema dilemu kome pripada uloga favorita u ovom meču. I najprihvatljivija ekipa koja je trebala da dođe sada u Novi Sad nama u goste je najbolja. To onako može da podigne, da skloni taj umor i to pražnjenje što smo imali i da to bude Zvezda, taj najbolji klub, jer će sigurno kod igrača uraditi to da oni izađu u punom sjaju. Utakmica 15. kola fudbalskog šampionata Srbije između Proletera i Crvene zvezde na programu je u subotu od 15 sati na stadionu Karađorđe. Ulaznice za zapadnu tribinu prodavaće se po ceni od 800 dinara, a za južnu 500.